Pronašli ste uređaj u koji ste se zaljubili na prvi pogled ili bijelu tehniku i kućanske uređaje bez kojih vam je svakodnevica nezamisliva, ali vas nimalo ne privlači podizanje kredita uz jamce, sudužnike, mjenice i druge mjere osiguranja. Uz Mastercard karticu Zagrebačke banke rješenje je na dohvat ruke. Putem svoje standardne zlatne i platinum Mastercard kartice brzo i jednostavno možete podići potrošački kredit s iznosom do 60.000 kuna i otplatom do 36 rata. Potrošački kredit ugovarate u trgovini, pritom sami određujete broj rata. Ostalo će za vas odraditi prodajno osoblje. Od Zagrebačke će banke telefonski zatražiti odobrenje za kredit. Kako bi kredit bio odobren, korisnik Mastercard kartice mora biti kreditno sposoban, a iznosi kredita i rate trebaju biti unutar granica potrošnje. Pri potpisivanju ugovora o kreditu trebate predočiti osobnu iskaznicu ili putovnicu te OIB. Otplatu potrošačkog kredita jednostavno pratite putem obavijesti o učinjenim troškovima, na koje je vidljiva svaka vaša dospjela rata. Sve je jednostavnije uz Mastercard Zagrebačke banke.